Investiranje u Republiku Srpsku interesi Srbije poručeno je iz Banja Luke. U prilog tome govori podatak da je do sada u Srpsku investirano oko 2,2 milijarde maraka. Mi smo danas isto tako dobili jednu informaciju, a to je da će Republika Srbija pomoći Ministarstvo privrede u određenim aktivnostima, pričamo o finansijskom dijelu. Naravno, to je pitanje konkretnih projekata i dogovora, ali to samo pokazuje opredeljenost vlade Srbije, Ministarstva privrede i gospodina Vučića da želi da pomogne ovome narodu. Nama je robna razmjena, rekao sam, jedna od najveća u stvari između Republike Srpske i Srbije, ali to nije znak da treba stati na tome. Republika Srpska priprema infrastrukturne projekte kroz izgradnju autoputova i umrežavanja kompletne Republike Srpske, što je značajna pretpostavka za dalji razvoj investicija, a samim tim smatramo i da naš poreski sistem je dosta konkurentan i da možemo da kažemo da smo među najkonkurentnijim destinacijama po pitanju poreske regulative u regionu. Saradnja Srpske i Srbije u oblasti ekonomije biće još intenzivnija, poručeno je iz Resornog ministarstva Srbije. Kažu da je međutrgovinska razmjena na visokom nivou, ali uvijek ima prostora za napredak. Naravno, postoji i velika zainteresovanost investitora iz Republike Srbije za investiranje u Srpsku i u tom smislu vlada Republike Srbije će se posebno angažovati oko takvih aranžmana i na koji način oni mogu biti realizovani u Srpskoj, a svakako su i svi investitori iz Srpske dobrodošli u Republiku Srbiju. Najveći potencijal za saradnju je u prerađivačkoj i prehrambenoj industriji. Prioritet će biti i razvijanje industrijskih zona u Srpskoj, jer je to dogovoreno na Svesrpskom saboru.